U ulici Sergeja Jesenjanina u mesnoj zajednici Care Kamer i u ekotelevizije zabeležili su za korovljenu površinu na kojoj Ambrozija dostiže visinu preko jednog metra. Kako je pitanju prometna ulica, apelujemo na vlasnike nepokošene parcela da pokose korov i što pri privedu površinu nameni i tako sprečate gobe kod alergičnih osoba. Naša ekološka patrola u istoj ulici zabeležila je i pozitivan primer. Zahvaljujući savjesnim i odgovornim vlasnicima, parcela je uredno pokošena te ne predstavlja opasnost posugrađene alergične na korov.